Sinoć su se građanima Šida na Trgu kulture predstavili kandidati koalicije Demokratske stranke Srbije i Srpskog pokreta Dveri na predstojećim republičkim, pokrajinskim i lokalnim izborima zakazanim za 24. april. Ispred DSS-a prisutne je pozdravio profesor dr. Branislav Ristivojević, vanredni profesor na Pravnom fakultetu u Novom Sadu i predsednik pokrajinskog odbora DSS-a. Šta očekujete od predstojećih izbora? Koalicija Srpskog pokreta Dveri i Demokratske stranke Srbije očekuje jednu vrstu preobražaja i transformacije u Republici Srbiji. Verovatno pratite, budući da ste novinar u toj sferi, političku scenu u Srbiji i političku ponudu. U političkoj ponudi ne postoji ni jedna stranka, odnosno ni jedna koalicija koja se otvoreno zalaže za nepristupanje Srbije Evropskoj uniji i za očuvanje neutralnosti Srbije, govorimo u vojno-bezbednosnom smislu. To znači da se mi apsolutno protivimo priključenju Srbije NATO paktu. Na političkoj sceni Srbije nećete naći jednu stranku koja se otvoreno zalaže za neulazak u Evropsku uniju, niti jednu koja otvoreno sme da kaže da je za NATO pakt, a velik broj njih pouzeći pokušavaju Srbiju da uvuku u NATO pakt. Što se tiče Evropske unije, mi smo jedini koji se zalažu za racionalnu, hladnu, empirijsku, proračunatu analizu šta od evropskih integracija dobijemo, a šta od evropskih integracija gubimo. Mi smo odavno tu analizu uradili u našim strankama, u našoj koaliciji i mi znamo da Republika Srbija od toga gubi. To još uvijek nije jasno svim njenim građanima, to pokazalo niz javnog mnjenja koje vidi da još uvijek negde oko polovina građana podržava evropske integracije. Profesor dr. Miladin Ševarlić, redovni profesor Poljoprivrednog fakulteta u Beogradu i kandidat za republičkog poslanika, najviše se osvrnuo na probleme i loše poteze u poljoprivredi. Između ostalog govorio je o problemima koji prate privatizaciju našeg najvećeg kombinata PKB-a, rekao da smo mi jedina zemlja koja nema regresirano dizel gorivo za poljoprivrednike i kako je poljoprivredi zakinuto 21,4 milijarde dinara iz budžeta za 2016. godinu. Šiđani su sinoć imali priliku i da čuju akademika profesora doktora Kostu Čavoškog, predsednika političkog saveta Dveri i magistra Ivana Kostića, člana predsedništva Dveri i nosioca pokrajinske liste koalicije Dveri DSS u Šidu. Kao predstavnik Dveri i Demokratske stranke Srbije, dakle te koalicije, mogu da kažem da mi očekujemo da na ovim izborima Vučić prođe znatno lošije nego ranije i da prestane da se tako ponaša kao čovek koji je maltene gospodar ove zemlje. Glavni cilj ove koalicije je da njeni poslanici uđu u parlament i da predstave jednu pravu patriotsku narodnu opoziciju koja će sprečiti da se menja Ustav, da se izbacuje preambula i druge odredbe o Kosovu i Metohiji, da se vrate penzije, da se podrže porodice, da se obezbedi dodatak za svu decu, naročito za 3. i 4. da se poboljša položaj mladih ljudi, poveća zaposlenost i naravno, što naročito važno, da se penzionerima, a ja sam taj, vrati ono što je oteto. U ime opštinskih odbora DSS-a i Dveri prisutne su pozdravili Olivera Ubavić i Dejan Konstantinović.